U Banja Luci više od 25.000 penzionera ima ispod prosječnu penziju, odnosno ima ispod 400 konvertibilnih maraka i manje. S obzirom na trenutni životni standard, iznos penzija za ove građane u stvari je socijalna pomoć, a penzioneri po tome nisu ništa drugo nego socijalna kategorija. Na taj način smo poniženi, poručuju penzioneri iz naselja Petrićevac. Ko može živjeti od 300 maraka? Ne može niko. Mi ne tražimo ništa nego ono što smo zaslužili i zaradili da dostojanstveno ovo vrijeme koje je pred nama proživimo, a ne da budemo podcijenjeni, poniženi, a isto tako su ostalom i borci, invalidi ili ostale kategorije. Ni Petrićevac kao ni većinu banjalučkih naselja nisu zaobišli svakodnevni problemi. Mještani kažu da su osim komunalnih najčešći problemi putna infrastruktura i podsjećaju na ulicu Kralja Aleksandra u ovom naselju, koja još uvijek nije u potpunosti završena i u kojoj se u posljednjih nekoliko godina dogodilo čak 5 smrtnih slučajeva. Prije 2 godine stradalo dijete od 10 godina, ja sam lično zvao preko savjeta gradonačelnika. Nije se usudio doći, čak je rekao da pojedinci na tuđoj tragediji prave neku slavu. Pa da ja 80 godina pravim slavu, to je, mislim, stvarno krajnje. Penzioneri očekuju pomoć od, kako kažu, budućeg gradonačelnika Banja Luke, Draška Stanivukovića, zbog čega su i prihvatili njegov poziv na sastanak. Stanivukoviću su saopšteni svi aktualni problemi ovih kategorija. On ističe da postoji plan da se pomogne penzionerima i da će se ići u konkretnom smislu sa brojnim uštedama u kućnim budžetima. Jedna od politika koja je racionalna da se desi kroz naš program Nove Banja Luke jeste potpuno besplatan javni prevoz za svakog penzionera, koji će upravo kompenzovati jednu vrlo važnu stvar, a to je činjenicu da su lijekovi u Republici Srpskoj najskuplji. Pa kroz prevoz koji će ovdje biti potpuno besplatan ćemo nadomjestiti tu sramno visoku cijenu lijekova, gdje su lijekovi u Republici Srpskoj krivicom vlasti koji vode Republiku Srpsku najskuplji u cijelom regionu. Pored navedenog, kroz program Nova Banja Luka, svako naselje u najvećem gradu u Srpskoj imaće obezbijeđen sopstveni program i dnevne sadržaje koje bi trebalo da nadomjeste potrebe svih kategorija, poručuju iz PDP-a.